Od belog hleba, od belog reka mi gire kog bela. Ovo čike možeš da jedeš, to je sve nezdravo. Nemoj da sereš da ne da lažeš ovde. Sad ću sve. Miljana, Miljana bre! Miljana! Sad ću te kuvjeti. Miljana, ostavi! Sad ću te kuvjeti. Sad jedno iz Niša! Sad ću te kuvjeti. Ostavi bre! Nešto ti je, Zeno! Debilo jedan! Ajde, znači na. Sad ću ja tvoju robu sve da uzmem. Evo ti kurac. Sad ću ja tebi da uzmem. Pusti mi ruku. Pusti mi ruku. Pusti mi ruku, ne stiskam ja za ruku. Sad ću ja njoj sve da uzmem. Evo da je date, molim me kurac. Vrati mi cigarete, ja sam tvoj novac pocepala. Ja sam tvoj novac pocepala. Ja sam tvoj novac pocepala. Evo da ti kurac.